zapiši ih u knjizi života Tvoga, prisredini ih sad u nasljeđe Tvoga, da se u njima proslavi sveto ime Tvoje i ljubljenog Sina Tvoga, Gospoda našega Isusa Hrista i životvornog Duha Tvoga. Neka Tvoje oči Tvoje uvek gledaju na njih milosivo i uši da čuju glas molitve njegove. Obraduj ih u delima ruku njihovih i u svemu rodu njihovom, da bi se ispovedali Tebi obožavajući i slaveći Tvoje veliko i uzvišeno ime i hvalili Te stalno u smrti života svoga. Jer Tebe pevaju se Sine nebeski, Tvoje je slava Otca i Sina i Svetoga Duha. Sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomiluj. Gospodi pomiluj. Zaprećujući djavole Gospod, koji je došao u svet i živio među ljudima, da uništi Tvoje nasilje i izbori ljude. Koji na drvetu krsta pobedine prijateljske sile, dok se sunce pomračavalo i zemlja se tresla i grobovi se otvarali i deo svetih ustajala. Koji smrć razvoji smrt i satre onoga što ima državu smrti, to je sebe djavola. Zaprećujem ti Bogom koji je pokazao drvo života i postavio hirovine da ga plamenim vijućim se mačem čuvaju. Budi zaprećen ti od stupu, jer zaprećujem ti onim koji je po moru išao kao po stubu i koji je zaprećio buri vetrova, koji ga pomret usušao je bezdano i petne rasvata planine. Jer ovdje sada zaprećuje tebe preko nas. Uplaši se i ziđi i odstupio stvorenjima i nada ga bezdano, pred kojim drhte anđeli, arhanđeli, prestoli gospodstva, načela vlasti sile, mnogoki herovimi i šestokrvni serafimi, pred kojim trepti nebo i zemlja i more i sve što je u njih. Kako možete ispred malo da dunete i punete kako možete ispred sebe. A sad se okrenemo svi ovamo prema istoku. Sjedinjuješ se sa Hristom. Kažete sjedinjujem se. Sjedinjuješ se sa Hristom. Sjedinjuješ se sa Hristom. Jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam se. I veruješ li u njega? Kažete verujem u njega kao cara i Boga. Ja ću govoriti sada simbol vere koji treba svi da ponovite, možete u sebi ili tako na tiše, zajedno i vi kumovi i svi koji se krštavate. Verujem u jednoga Boga Oca, svedržitelja, tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog, rođenog od Oca pre svih vekova. Svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, jednosušnog Otcu, kroz koga je sve postalo. Koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja, sišao sa nebesa i uvapotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek. Koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i pogrobljen. I koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se uzdao na nebesa i sedi sa desne strane Otca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospoda životvornoga, koji od Otca ishodi, koji se zajedno sa Otcem obožava i slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu saboru i apostolsku crkvu. Ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova. Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam. I veruj se u njega, veruj u njega kao cara i Boga. I pokloni se njemu. Malo se poklonite i kažete, poklanjam se Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Trojici jednoslušnoj i nerazdeljivoj. Trojici jednoslušnoj i nerazdeljivoj.
Blagoslovim Bog, koji hoće da se svi ljudi spasti, rođu poznanje istine, sada i uvek, i uvek, i vekova. Amin. Amin. Gospode Bože naš, prizovi sluge Tvoje u Tvoje sveto prosvećenje i udostoji ih ove velike blagodati svetoga krštenja Tvog. Oslobodi ga vetkosti i obnovi ga na život večni i ispuni ga silom svetoga duha Tvoga radi sjedinjenja sa Hristom Tvojim, da ne bude više čedo tela, nego čedo carstva Tvoga, blagovoljenim i blagodaću jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i uvekova vekova. Blagosloveno carstvo Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Miru Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Zvišnji mir i spasenje duša naše, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebilost svetih Božih crkava i sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za preosveštene episkope naše Jovana i Teodosija, za časno prezbiterstvo Hristu đakonstvo, za sav klireni narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se ova voda osveti silom i dejstvom i silaskom svetoga duha, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da li se pošalje blagodat iskupljenja blagoslovir dana, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da siđe na vodu ovu očistilačko dejstvo nas uštastvene trojice, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se prosvetimo svetlošću poznanja i pobožnosti s jaskom svetoga duha, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da bude ova voda na opnanje svakoga napada, vidljivih i nevidljivih neprijatelja, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da krštavani u njoj bude dostoja neprolaznoga carstva, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj.
koji sada pristupaju u svetom prosvećenju za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se oni pokažu, sinovi i kćeri svetlosti, nastanici večni dobara, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Jer si ti voljom svojom priveo sve iz nebića u biće, svojom moći održavaš tvar i svojim promislom upravljaš svijetom, ti si od četiri stihije sačinio tvorevinu, sa četiri doba vjenčao si godišnji krug, pred tobom gršće svoje umne sile, tebi pjeva sunce, tebi slavu mjesec, tebi su prisutne zvijezde, tebe sluša svjetlost, od tebe trepke bezdani, tebi služe izvori, ti si rasprostrao nebo kao kožu, ti si učvrstio zemlju. Niko se po znakom krsta tvoga, satru se neprijateljske pile. Amin. Neka se po znakom krsta tvoga, satru se neprijateljske sile. Amin. Molimo ti se, Gospode, neka ostupe od nas sva vazdušna i mračna priviđenja, i neka se ne sakrije u ovoj vodi demon mračni, i neka ne siđe sa krštovanim duh zli, koji navodi pomračenje pomisli i metež razuma, nego ti, Gospodaru svih, pokaži ovu vodu, vodom iskupljenja, vodom osvećenja, očišćenjem tela i duha, oslobođenjem okova, oproštenjem sagrešenja, prosvećenjem duša, vanjom ponovno vrđenje smrti tvojoj krštenjem, postao i zajedniča tvoga vaskrsenja, i da sačuvavši dar svetoga duha Tvoga i umnožiši zalog blagodati, dobije počast višnje bezanja i bude u vremeću prvorodne zapisane na nebesima u tebi Bogu i Gospodu našem Isusu Hristu, jer tebi priliči slava, moć, čas i obožavanje zajedno sa bespočetnim tvojim ocem i sa presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek, amen. Sade iz mrtvi slavom očevom, tako i mi hodili u novom životu. Priklonimo Gospodu. Gospode Bože naš, koji si od punoće kupelji krštenja dobrotom svojom osvetio, one što u tebe vjeruju, blagoslovi ove sluge tvoje i neka na glavu njihovo siđe blagoslov tvoj i kao što si preko proroka Samuila blagoslovio cara Davida, blagoslovi glave. Vama koji se danas nanovo rađate, odnosno danas se krštavate, da bi ovo sve blagodareći Gospodu i molijeći Gospodu proteklo kao što je do sada teklo u miru, redu i disciplini, zamoljavam najtoplije vas koji se krštavate sljedećim redom da se formiraju dve i tu ćete da pristupite stavljanju svetoga mira. Opet će stajati dva sveštenika. Potom, kad završimo mironisanje,
stoje dva sveštenika koja vrše postrik